U naselju Leje u Inđiji početkom septembra trebalo bi da počne izgradnja modernog sportskog kompleksa koji će građanima ponuditi nove sadržaje za sport, rekreaciju i odmor. Projekat je pripremljen, obezbeđene su potrebne dozvole, a izvođači bi uskoro trebalo da započnu radove. Završena je nabavka, završeno sve, čeka samo da izvođač počne, imamo sve prijavljene radove, sve dozvole izvučene i ja očekujem do 1. septembra da krenu radovi. Predsjednik opštine Inđija Marko Gašić rekao je da će kompleks imati teren za mali fudbal, košarku, odbojku, dečje igralište, teretanu na otvorenom kao i tartan stazu oko terena, koja će biti dostupna svim građanima za rekreaciju. Fudbalski teren, košarkaški, odbojkaški teren, dečije igralište, teretana na otvorenom i ono negdje što će najviše svi sigurno koristiti, to je kompletna staza oko postojećeg terena sa veštačkom travom, dakle staza u tartanu koja će moći da koristi svi građani naše opštine, svi prolaznici, naravno koji prolaze kroz našu opštinu će moći tu da šetaju, da se bave sportom, a i dići ćemo atletski klub, oni ljudi treniraju decenijama, nemaju pravu stazu, tako da ćemo sad imati uslove da se obavljaju i atletske trke, krosovi i sve ostalo što imaju u drugim opštinama, bit će kod nas. Novi sportski prostor predstavlja nastavak ulaganja u razvoj naselja Leje, gde je ranije uređena trim staza. Realizacijom ovog projekta Inđija dobija još jedan savremen prostor, namenjen svim generacijama i dodatno unapređuje sportsku infrastrukturu opštine.